تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد. Draga braćo, kuranska deviza ili pravilo je da nisu isti oni koji znaju i koji ne znaju. Es'izu billah, hel jeste li ledina ja'lemuna vel ledina ja'lemuna. A da li su isti oni koji znaju i koji ne znaju? Znači, to je pitanje u smislu negacije. Također, nisu isti oni koji prakticiraju vjeru na pravi način, pravu vjeru i na pravi način, i oni koji griješe. Efe men kjane mu'minen ke men kjane fasika, la jeste vu. Zar onaj ko je mu'min, ko je vjernik, je isti kao i onaj koji je griješni? A oni nisu isti. Da se vratimo na našu zbilju, prije ratnu i sadašnju, pa da vidimo neke stvari u domenu vjere, u domenu prakse, edukacije i tako dalje. Draga braćo, tematika koju je tretirala islamska štampa prije rata i ideje koje su imale protok u našem islamskom bošnjačkom miljeu varirali su kroz jedan širok dijapazon zastupljenosti tekstova i ideja od najizvornije islamske misli do njene oprečnosti. To što samo po sebi govori o nepostojanju osnovnih elementarnih kriterija koji bi usmjeravali i cenzurisali protok i idejno, a kao ideološki vrednovali pisanu riječ ili govornu riječ ili ideje koje se nalazile u tom miljeu. Tako da se ne dešava, što se dešavalo nažalost, da neki tekst koji se pojavi u našoj islamskoj štampi, u preporodu, u islamskoj misli, u glasniku i tako dalje, samim tim što je objavljen u toj islamskoj štampi postaje islamskim, a nema ništa od islamskog. U stanju jedne sadašnje otvorenosti i demokratije, jer ona još uvijek vlada, jer još nisu uspjeli pohvatati sve konce oni koji hoće da se cijepu islam i koji hoće da one koji se bave izvornom islamskom mislu zapuše im usta, dakle u tom jednom demokratskom procesu koji je još, trebali bismo revalorizirati islamsku misao i stavove koji su bili kod nas nekada. Naime, često se onako od kamiša govorilo o islamu, islamskim stavovima, po dnevno političkoj potrebi društva, zajednice, ili često i najčešće po ukusu naše modernističke orijentisane uleme. Šehadet kojim vršimo prisegu Allahu dželešanu, prisegu islamu, traži od nas da tu misao i stavove temeljimo na kuransko-sunnetskim osnovama i argumentima. Gotovo da je ušlo, nažalost, u pomodarstvo da se islam proučava iz njemu stranih, tuđih, često i otvoreno neprijateljskih izvora i literaturi. Odnosno da se islam uči pred ćatirima, pred profesorima koji su ćatir, četnici, orientalisti i tako dalje. Tako su nažalost stasavali kod nas i naši modernisti koji su islam učili od najvećih islamskih neprijatelja, zapadnoevropskih orientalista ili jugočetničkih orientalista. I zato ne čude, draga braćo, napadi na izvorni islam, na muđahide, na sunnetsku praksu, na generaciju ashaba, pogrešno i izvrtanje tefsira i komentara Kur'ana i tako dalje i tako dalje. Na jednom davnašnjem sastanku svršenika medresa imama, jedan naš islamski intelektualac javno je pozvao na bojkot arapsko-islamskih univerziteta, predlažući da se ide na zapad.
da bi se tamo učilo o islamu u nekakvim, kako reče, kompjuterizovanim bibliotekama i naučnoj atmosferi pod navodnim znacima, pokazujući zapanjujuću neobavještenost o tehničko-naučno-edukativnim potencijalima nekih islamskih zemalja, koji imaju svjetska renomirana islamska sveučilišta, upravo fantastična, grandiozna univerzitetska zdanja, zapravo čitave gradove, univerzitetske gradove, sa svim potrebnim pratećim objektima, stambenim, sportskim, infrastrukturom, kompjuterizovanim bibliotekama na arapskom, na engleskom i na drugim svjetskim jezicima. I previđajući, ili bolje rečeno, ne znajući pravila islamskog fundamentalnog prava usula prilikom primanja vjere i vjerskih istina i znanja, koje se mogu prihvatati samo od pouzdanih muslimanskih autoriteta, a ne od čafira. Nikako se ne može primiti vjera od kršćana, od židova i pravoslavnih orientalista. Što se, nažalost, draga braćo, često dešavalo kod nas. Tako da su stasavali nekakvi intelektualci koji su učili pred četnicima u Beogradu, ali nekakve pisali disertacije i poslije nekakvi islamski učenjaci pred Tanaskovićem i tako dalje. Kakve je samo Buharija postavio uslove za raviju, za prenosioca hadisa, da bi se od njega moglo prihvatiti vijest koju prenosi od poslanika alejhiselam, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad je tako Buharija postavio te uvjete i uslove od koga smiješ primiti hadis, kakvi su tek uslovi i šartovi, ili kakvi bi sve trebali uslovi i šartovi pri profesoru koji treba da poluči studenta islamu. Ako se vratimo na fundamentalne stvari, odnosno na usulsko fikske izvore, dakle fundamentalno pravo, vidjet ćemo da se tamo traži da onaj koji poučava mora biti musliman. Mora pri njemu da bude nekakav adalet, kako se kaže i navodi, odnosno pravednost, pouzdanost, pravovjernost. Dakle, ne može se vjera prihvatati od svakoga, draga braća. Ne može, jer to nije više vjera. Prema tome, onaj od koga smiješ primati vjersko znanje, koje bi bilo relevantno, svakako nije onaj koji tvrdi za poslanika, alejhi selam, da je genije, recimo, samo. Ali da nije vjerovjesnik, da nije poslat od Boga. Nekom kaže da je on genije, ako ne kaže da je vjerovjesnik, ne možeš to od njega primiti. Pogotovo ne možeš primiti od onoga koji kaže da je Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio luda, bio šizofrenik, bio bolesni altruista i slične stvari i gluposti. Ili koji tvrdi da je Kur'an pjesnička tvorevina od čovjeka, da nije od Allaha Đelešanu. Ili koji tvrdi da je hadis i sunnet Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem u stvari izmišljen od strane islamskih učenjaka i ashaba, a da nije šerijatski izvor i tako dalje. A to je sve što naučno hoće dokazati zapadni modernisti i orientalisti, i od njih, kako ovaj naš intelektualac kaže, trebalo bi ići učiti o islamu. Jedan naš, opet, islamski intelektualac na hač prije 2-3 godine u gradu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u Medini, u jednoj diskusiji izjavljuje kako je on ponosan što se obrazovao u Evropi, misleći na Jugoslaviju. Jedan drugi opet tvrdi, izjavljuje u novinama, kako je Beogradsko sveučilište on sam počastio sjajnom doktorskom disertacijom, naravno o islamu, čija je odbrana te teze po priznanju tada nazočnog doktora, četnika Darka Tanaškovića, bila kulturni događaj za Beograd, za prijestolnicu srca. Ja ne sumnjam da je to bilo tako. Ali ne sumnjam također ni da ta disertacija, gledano sa islamskog stanovišta, rađena na Beogradskom univerzitetu pod mentorstvom i vojskom profesora četnika, ima za muslimane istu ideološku vrijednost koju bi za četnike imala disertacija o Svetom Savi, koja bi se radila
u Meki ili Medini. Dakle, te pisanje i disertacije iz područja islamistike kod nas nemaju vrijednosti. U isto vrijeme, draga braćo, pored ovih individualnih modernističkih stremljenja u našoj islamskoj misli, koja bi svakako trebalo podvrći jednoj objektivnoj naučnoj valorizaciji s osloncem na argumente izvornog islama, na jednom širem makroplanu, kadrovska nemoć, te indolentnost, te neznanje i letargija, jedna opća nezainteresiranost u islamskoj zajednici učinili su da kroz njena sredstva javnog informisanja prodru razni kvazi-islamski stavovi bez da iko reaguje na to i kaže to je greška, to nije islam. Zato koristim priliku u današnjoj hudbi da se osvrnem na neke stvari koje su već prošlost, ali ipak treba da ih znamo. Naime, neki naši modernisti, islamski, nazovimo ih tako, pozivali su, kako kažu, na obraćanje na fundamente islama, Kur'an i Sunnet, iz svoga doba i na način punovažnog zahvatanja izvornog toka izvora i svog duhovnog raspoloženja. Šta to znači? To znači da mi u sadašnjem vremenu možemo govoriti o islamu šta god hoćemo. Da ne prihvatamo generaciju ashaba i kako su oni riješili probleme u vrijeme Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To u stvari znači obaranje autoriteta poslanikove generacije alejhi selam i eliminacija i odbacivanje uzora kome se možemo vratiti uvijek. Naime, kada se desi kod muslimana da se udalje od prakse islama, ako se neće vraćati toj prvoj generaciji, Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako su oni radili, ponašali se, onda se gubi jedan orijentir. I kuda se vratiti kada vidimo da se islamski ummet udalje od islama? Kuda se i kako vratiti i kako popraviti stanje? Ako ne, vraćajući se poslaniku alejhi selam, odnosno njegovoj praksi i praksi ashaba. Dakle, to što su oni govorili, da mi iz svog doba, iz svog duhovnog raspoloženja možemo komentarisati kako hoćemo islam, to je u stvari način rušenja islama u osnovi. Ljudi neki nikako neće da shvate da sam pojam vjere i jezičko značenje vjerovanje znači u stvari vjerovanje i potvrđivanje i prihvatanje vjerskih ideološko-doktrinarnih stvari. Znači, vjeru moraš vjerovati ili ne vjerovati. Ne možeš iz svog nekakvog, iz svoje glave, iz svog nekog mišljenja stvarati nešto, nekakvu vjeru. Ne može, vjera znači da prihvataš nešto. Ako je bio Božji poslanik i došao Božji poslanik i obavijestio nas o nekim stvarima, mi to vjerujemo. I nije na nama sada da se mi vraćamo na to kako mi hoćemo. Ne, nego na to kako je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem to donio od Allaha dželešanu. A konačno, Kur'an se, draga braćo, ne može shvatiti iz današnjeg vremena. Da nije bilo objašnjenja Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba u praksi, ne bismo danas mogli razumjeti Kur'an. Naime, وَاقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ kazu Kur'an. Klanjajte namaz i dijelite zekijat. Kako bismo mi danas znali koliko rekjata ima podne, koliko ima rekjata džuma, koliko neki drugi vakat, da nije bilo Božijeg poslanika koji je to objasnio, jer se u Kur'an to ne spominje. Prema tome, na ova i slična pitanja koliko ima rekjata ovaj namaz, kakav je onaj ibadat i tako dalje, ne možemo mi odgovoriti iz svog doba i duhovnog raspoloženja, nego se moramo vraćati izvoru koga su htjeli da jeli nišu. Draga braćo, uzoritost poslanika alejhisselam i njegovih drugova ashaba niko od islamske uleme niti je osporavao, niti osporava, niti će osporavati. To rade samo oni koji su, eto, da nazovemo tako, modernistički orijentisani, odnosno koji su pod utjecajem zapada i zapadnih orijentalista, jer učenjaci ehli sunnet i pravenijencije to nikada neće zanijekati. Zbog toga što je uzoritost Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba u stvari kuranski utemeljena i legitimna
Jer nam Kur'an konstatira i kaže eta izubillah lakad kjana lekum fi rasulillahi usvatun hasene. U liku Božijeg poslanika sallahu alaihi wa sallam imate divan uzor, divan primjer. A također se spominju i ashabi u Kur'anu u tom smislu, pa se kaže وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْسَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Kaže, Allah je zadovoljan prvim muslimanima, njihovom prethodnicom, muhađirima i ensarijama, i sa onima koji slijede dobročinstvom, i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. Dakle, ashabi, odnosno Boži poslanik i njegova generacija su uzor kome se uvijek možemo vratiti i našu islamsku praksu podvrći kritici i vidjeti da li je u skladu sa tom praksom ili nije. Ovo je uvod sve, draga braćo. Tema današnje hudbe je u stvari kako su upravo u tom našem miljeu bosanskom, bošnjačkom, ti modernisti protumačili i prokomentarisali jedan od ajeta, 62. ajet suretul Bekare. Naime, oni su pogledali na taj ajet iz svog doba i duhovnog raspoloženja, pa nisu uvažili šartove i uslove potrebne za komentar i za tefsir, tako da su prezentovali taj ajet u potpuno iskrivljenom svjetlu i značenju. Radi se po sljedećem ajetu, estaizu billah, inna alladhina amanu walladhina hadu wan-nasara was-sabiina man amana billahi wal-yawmil akhir wa 'amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. U prevodu, one koji su vjerovali pa i one koji su bili jevreji, židovi i kršćani i sabeji, one koji su u Allaha i u onaj svijet vjerovali i dobra djela činili, doista čeka nagrada od gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim neće tugovati. Dakle, oni koji su pozvali na razumijevanje kuranskog teksta iz svog doba i duhovnog raspoloženja, razumjeli su iz ovoga ajeta i počeli zastupati neka nebulozna, subjektivna, lična tumačenja koja nemaju veze sa značenjem pomenutog ajeta, a u kontekstu drugih vjerskih tekstova skrivaju poražavajući domet novokomponovanog pokušaja u tumačenju Kur'ana. U pokušaju da makar nađe nit koja bi upućivala na slično njihovo tumačenje, konsultovao sam desetak autoritativnih, meritornih komentara Kur'ana i nisam našao ništa što bi vezivalo za tako jedno mišljenje kakvo oni zastupaju. A šta je i kako je njihovo mišljenje u pogledu ovoga ajeta? Kažu da se iz ajeta razumije kako ono svjetska nagrada nije rezervisana samo za muslimane, te da je Allah Dželešanu milostiv kako za muslimane, tako za židove, kršćane i sabejice, odnosno, bolje rečeno, ili jednostavnije rečeno, možeš biti kršćan, možeš biti židov, možeš biti sabejet, možeš biti musliman, isto je to sve će ići u džennet. E to nije tako. E to nije tako. Ovo je potpuno pogrešno razumijevanje ajeta. Pošto se do ono svjetske nagrade, nakon pojave zadnjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, može doći samo kao pripadnik imana. إذا عدت عن فلا تأذيني.
imena toga Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao u hadisu, odnosno taj opis je u jednom događaju koga prenosi Omer radijallahu anhu, pa kaže an Omer radijallahu anhu kal بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ تلى علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه من أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كتفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام prenosi Omer radijallahu anhu. Sjedili smo kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad se pojavi čovjek jako bijele odjeće i jako crne kose. Znači, pojavio se jednom čovjek iz pustinje, jako bijele odjeće, znači nije uprljana putovao kroz pustinju. Kaže, na njemu se ne primijeti trag putovanja i nikoga od nas ne poznavaše. Sjede kod poslanika alejhi selam, osvonujući svoja koljena na njegova koljena, stavio je svoje dlanove na njegovo stegno pa reče, o Muhammede, obavijesti me o islamu. Šta je to islam? Rekale Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, el islamu en tešheden la ilaha illallah, wa anna Muhammeda Rasulullah, wa tuqima salah, wa tu'ti zakiha, wa tasuma ramadan, wa tahudja albejni se ta'ta ilaihi sabila. Kale, sadak. Pa kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, islam je da posvjedočiš da nema Boga osim Allah Jalešanu, i da je Muhammed alejhi selam Allahov poslanik i da obavljaš namaz, da daješ zekijat, da postiš Ramazan, da hodočastiš kijabu ako si mogućnost da to učiniš. A ovaj koji ga pita onda reče, istinu si rekao. A dina lehu, jer eluhu, voju sadiku. Dakle, mi zatudi smo, kaže Omer, on pita, a kad mu Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem da odgovor, kaže, istinu si rekao. Kako to? Pita, a zna odgovor. Kal sadak, a dina lehu, jeseluhu ve sadiku kal fahbirnjan il iman. I sada pita ovaj, obavijesti me o iman. Kale en tu'mine billah, wa malaiketihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wa ljevmi l'ahiri, wa tu'minu bil qadari khairihi wa šerrih. Kal sadak. Kada sada pita, obavijesti me o imanu. Pejgamber reče, da vjeruješ Allaha, njegove meleke, njegove objave, njegove poslanike, posljednji dan i da vjeruješ u njegovo određenje dobra i zla. Reče, istinu si rekao. I nastavlja se hadis, ali da ne dužim ovome, dakle, hadis govori o imanu koji mora biti pri onome koji hoće ono svjetsku nagradu. Zato ko nema taj iman koji navede ovdje, jer ovo je bio Džibrili Emin koji je poučavao poslanika alejhi selam, odnosno ashabe vjeri, pa je pitanjima obavijestio ih Boži poslanik, ovaj ga pita, ovaj odgovara, obavijestio ih šta je iman. Pa prema tome, ko nema ovoga imana, ne može se osloniti na to da će imati ono svjetsku nagradu. Dakle, pogrešno je vjerovati, tumačeći ovaj kuranski citat, pogrešno naravno, vjerovati u to da će drugi osim muslimana imati ono svjetsku nagradu. Odnosno, samo je islam prava vjera, jer odmah iza tih ajeta, iza tog ajeta, objavljanja ajeta u kome se kaže inne dine inda Allahi l-islam, zaista je Allahu jedina prava vjera islam. Ili kod Allaha Dželešanu je jedina priznata vjera islam. Pa da se vratimo sad tumačenju tefsira ovoga ajeta. U samom ajetu se traži i uslovljava imanu Allaha Dželešanu kao uslov za dobijanje ono svjetske nagrade. Jer se kaže oni koji su bili jevreji, koji su bili kršćani sabejci, pa onda se nazaj oni koji su vjerovali u Allaha Dželešanu i u sudnji dan i tako dalje, oni će imati ono svjetsku nagradu. Pomenuli smo šta je iman. A šta je
onda bio iman kod kršćana prije islama. Naime, čitav komentar ovoga ajeta mora se u njemu uzeti u obzir sebebi nuzul samog ajeta, odnosno zašto je ovaj kuranski citat uopće objavljen. A objavljen je kao odgovor na pitanje Selmana Farisije o statusu njegovih drugova, predislamskih drugova, dakle iz predislamskog perioda, kakav je status tih njegovih drugova kod Allaha Đelešanu, jer su oni zajedno sa njim obožavali Allaha Đelešanu na svoj način, ibadet činili po čitavu noć i tako dalje, dakle odricali se nekih ovo dunjalučkih stvari, pa Selman el Farisija, kada je primio islam, pita Božeg poslanika, kakav je status sad tih koji su sa mnom prije islama, nisu znali za tebe, koji su prije islama, eto, umrli, šta je i kakav je status njih. Boži poslanik mu je odgovorio, oni su stanovnici pakla, oni su stanovnici džehennema. Odnosno, oni su ti koji nisu u džennetu i koji će biti kažnjeni na onome svijetu. To se bolno dojmilo Selmana el Farisije. Jer on je znao da su ti ljudi iskreno ono što su znali, vjerovali. Iza toga dolazi ovaj ajet koji sam naveo. Zaista oni koji vjeruju, koji su kršćani, židovi, tako dalje, sebejci, koji su Allaha vjerovali i sudnji dan, imaće i ono svjetsku nagradu. Iza toga poziva Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem Selman el Farisiju i kaže mu: Nezalet hadil aje fi ashabik. Ovaj ajet je objavljen povodom tvojih drugova. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم من مات على دين عيسى مات على الإسلام قبل أن يسمع به فهو على خير ومن سمع به اليوم ولم يؤمن به فقد هلك. كاجي بوجي بوساني سلمان كوي أمرو أبيو نا شريعة عيسى عليه السلام أمرو دقلي na vidu od islama, prije nego što je čuo za mene, taj će imati hajri dobro. A onaj koji od danas, od vremena mog poslanstva, čudne za mene, bio on židov, bio on kršćanin, bilo ko, čuje za mene, a ne bude vjerovao u moj šerijet, odnosno u Božeg poslanika i u Kur'an, u islam konačno, kaže, taj će propasti, odnosno, taj neće imati ono svjetske nagrade. Dakle, komentatori poslije Kur'ana i ovoga ajeta definišu traženi iman židova kao slijedjenje i vjerovanje Musa a.s. i njemu objavljenu u knjigu Tevrat. Međutim, ko je ostao slijediti Musa a.s. i nakon pojave Isa a.s. nije više na traženom imanu i njegov iman se ne priznaje. Shodno tome, iman kršćana je bio slijediti i vjerovati Isa a.s. i njemu objavljenu u knjigu Injil do pojave posljednjeg poslanika Muhammeda a.s. Ko bi ostao slijediti Isa a.s. i nakon pojave Muhammeda a.s. njegov iman se ne priznaje. To je logički slijed. Pošto se posljednji poslanik pojavljuje zato što je prethodna objava doživjela devijaciju, iskrivljenost, ili što je iz Allahu poznatih razloga derogirana, stavljena van snage. Bilo koji razlog da je u pitanju, ovdje vrijedi princip da zadnja Božja objava derogira priješnju, stavlja van snage, a taj princip vrijedi kod svih drugih ovosvjetskih sistema i zakona, gdje zadnji zakon stavlja van snage onaj prije njega. Zato komentatori ovoga ajeta ne zaboravljaju napomenuti da se hukm pomenutog ajeta odnosi isključivo na period prije derogacije, odnosno prije Muhammeda a.s. Dakle, kršćani, židovi i sebejci koji su vjerovali u svoje vrijeme pravim imanom, bilo da se radi o Musa a.s. ili Isa a.s. i njegovom učenju, do pojave derogacije tog učenja ili stavljanja van snage, oni su imali obećanu onosvjetsku nagradu. A u vrijeme kada je došao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ne uzvjeruje u njega, više ne vrijedi, bio on židov, bio on kršćanin, bio on sabijec,
ne prima se njegovo i on neće biti od onih koji će biti nagrađeni na sudnjem danu. To i samo se to može razumjeti iz ovoga ajeta koji smo naveli, a što potvrđuju i ostali tekstovi u Kur'anu, pa se kaže وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ ko traži drugu vjeru osim Islama neće mu biti primljena. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ na sudnjem danu bit će gubitnik. Ili وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا reci onima kojima je data knjiga i onima koji su nepismeni, neuki, primite islam. Ako prime islam, onda su na pravom putu. Dakle, ako ne prime islam, nisu na pravom putu. I konačno poslanik alejhi selam je rekao, govoreći Selmanu el-Farisi, o njegovim drugovima i statusu njegovih drugova, la yasma'u bi ahad min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lan yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Neće čuti za mene niko od ovoga ummeta, pa bio on židov, bio on kršćanin, a ne bude uzjerovao ili se oglušio ono sa čime sam poslan, dakle ako ne primi islam, neće niko biti od njih, a da ne bude stanovnik džehennema. Dakle, pravi komentar ajeta je taj da ono svjetsku nagradu nakon koje Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogu imati samo sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato bih htio napomenuti u svezi sa ovakvim komentarom ajeta, a to je jedino pravo tumačenje ajeta, da u tome ne bi trebalo tražiti neke političke konotacije, fundamentalizam, ekstremizam i slično. Mi muslimani vjerujemo da smo posjednici jedinog pravog puta koji spaja dunjaluk sa ahiretom i koji ima jedinu autentičnu Božju objavu, jedinu autentičnu sačuvanu Božju objavu na zemlji i na nebesima. Niko drugi nema to. Mi tu vrijednost moramo ponuditi svom čovječanstvu, boreći se za animiranje islamskog puta, ali ne moraju biti u tome nekakva prisilna ekstremistička sredstva i naturanje istog na način sile. Ali moramo objaviti, objasniti i dostaviti tu vjeru. Zato, draga braćo, ne možemo i ne smijemo da se složimo sa takvim modernističkim tumačenjem Kur'ana, jer je nepobitna činjenica da ona svjetska nagrada rezervisana je samo za sljedbenike pravog imana, pravi Allahove vjere, koja nije iskrivljena. Dakle, historijski židovi, kršćani, sabejci u svoje vrijeme, ako su imali pravi iman, oni će imati nagradu od Allaha dželešanu. Ali, nakon pojave Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, samo oni koji su pripadnici imana, koga je opisao Džibril i Emin, odnosno Božji poslanik u pitanjima i odgovorima, onome hadis koga prenosi Omer radijallahu anhu, samo ti sljedbenici tog imana imat će ono svjetsku nagradu. Braćo, nepobitni su tekstovi u Kur'anu o tome da su kršćani, da su židovi na krivom putu, da su zalutali, da su nevjernici. Da su nevjernici, jer se recimo u Kur'an kaže لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ. Već su kufur učinili. Nevjernici su oni koji kažu da je Isa Bog. Neuzu billahi ta'ala. Ili lekad kefara ladina kalu inna Allahe salisu salase. Čak su nevjernici oni koji kažu da je Bog jedan od trojice, odnosno trojstvo. I konačno, lakaleti ljehudu Uzeirun ibn Allah. Židovi tvrde da je Uzeir sin Boži. Lakaleti nasara el Mesih ibn Allah. Kršćani kažu da je Mesih, odnosno Isa alaihi salam, da je on Bog, odnosno sin Boži. Zalike kaluhum bi afvahihim. Braćo, to su riječi koje izlaze iz njihovih usta. Nije to istina. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl. Oni oponašaju riječi nevjernika prijašnjih. Qatalahum Allah anna yufakun. Ubio ih Allah. Kuda se odmaću? Dakle, Kur'an tako govori o njima i oni su djafiri, draga braćo. Zato ne možemo reći, ne možemo nikako reći da islam nije taj koji govori da on ima samo
pravi put, nego da stoji drugim. To se ne smije reći. Oni koji ovako iskrivljavaju pojedine kuranske citate, nastoje time osigurati mjesto pod kršćanskim nebom. To su učenici zapadnih orientalista. A židovi i kršćani, draga braćo, neće biti zadovoljni sa muslimanom. Nikada. Sve do tog momenta dok ne pregjeri, i tad nije sigurno. Jer se u Kur'an kaže, valen tarda anke ljehudu valen nefara hatate tebi amilletehum. Neće biti zadovoljni tobo, židovi i kršćani, dok ne budeš njih slijedio. Onda će tek možda biti s tobom zadovoljni. Prije toga ne. Zato ići im na ruku na ovakav način, pa naše učenje iskrivljavati da bi se njima dodvorilo, ne ide. To je pogrešno. Konačno, draga braćo, oni su iskrivili svoje učenje i znaju da su to iskrivili. Ima evanđelje po Barnabi. To je jedno evanđelje, jedno od sačuvanih evanđelja, koje je bilo u 325. godine, po rođenju Isa alejhiselam, do onoga čuvenog koncila u Nikeji, kada su dokinuli ovo evanđelje. U ovome evanđelju, koje je najbliže islamu, draga braćo, i najbliže izvornosti, najavljuje se dolazak Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao vjerovjesnika koji će doći, pa zato on dokinuli to i izmislili druge knjige, napisali, a ovu knjigu je napisao učenik Isa alejhiselam. I u njoj sam Isa alejhiselam govori tako divno i tako lijepo o zadnjem Božjem poslaniku koji će doći, koji se zove Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže se naime da su u njegovo vrijeme već počeli da ga smatraju Bogom, neuzubillahi ta'ala, u vrijeme Rimljana, da pročitamo, da vidite kako su oni iskrivili svoje vjerovanje. Samo neke citate istrgnute. Naime, govori Isa alejhi selam, dolazi do jednog grada i tu izlazi čitav svijet da vide svoga Boga, neuzubillahi ta'ala, to je smatraju Isa alejhi selam. Pa vidi šta Isa alejhi selam govori. Međutim, kad me Bog uzme sa svijeta, Satana, šetan, će opet podići ovu prokletu uzbunu. Tako što će učiniti da bezbožnici vjeruju da sam ja Bog i Sin Boži. Zbog čega će moja riječ i učenje biti okaljano. Tako da će ostati jedva 30 vjernika. Na to će Bog imati milosti nad svijetom i poslaće svog poslanika. Za kojeg je stvorio sve stvari. Koji će doći sa juga, sa moći i uništit će idole. Sa idolopoklonicima koji će oduzeti dominaciju od Satane koju on ima nad ljudima. On će donijeti sa sobom milost Božju, sve govori o poslaniku alejhiselam. Za spas onih koji će vjerovati u njega, a blagoslovljen je onaj ko bude vjerovao njegovim riječima. I sad, ovi koji su ga smatrali Bogom, ti ljudi, čak i vlast, taj i sveštenici u tome gradu, ali ne možemo sve čitati, pa to samo prenosim, govore da će tražiti da se napiše dekret da on nije Bog i da to ostane tako. Neuzubillah ta'ala. A Isus dalje nastavlja pa kaže, ja nisam utješen vašim riječima, jer gdje se vi nadate svjetlosti doći će tama. Međutim, moja utjeha je u dolasku poslanika, koji će uništiti svako krivo mišljenje o meni. A njegova vjera će se proširiti i zahvatiti sav svijet, jer tako je Bog obećao Abrahamu, ocu našem. A to što mi daje utjehu je što njegova vjera neće imati kraja, nego će je Bog držati neprikosnovenom. Svećenik upita, poslije dolaska poslanika Božijeg, hoće li dolaziti drugi prorac? Isus odgovori, poslije njega neće dolaziti pravi proroci poslati od Boga, nego će doći velik broj lažnih proroka. Zbog čega žalim? Jer Satana će podići njih pravednim sudom Božijim i oni će se kriti pod izgovorom mog evanđelja. Krit će se pod izgovorom mog evanđelja. Herod upita, kakav je to pravedni sud Božiji pa će doći tako bezbožni ljudi? Isus odgovori, pravedan je što će svako ko neće vjerovati u istinu za svoj spas, vjerovati u laž za svoje prokletstvo. Zato vam kažem da je svijet uvijek prezirao prave proroke, a volio lažni. Kao što se može vidjeti iz vremena Miheja i Jeremije, jer svako voli tebi sličnog. Zatim reče svećenik, kako će se Mesija zvati? I koji znak će otkriti njegov dolazak? Isus odgovori, ime Mesije je divno, jer mu je samo Bog dao ime, kad je on stvorio njegovu dušu i stavio u nebeski sjaj. Bog je rekao,
čekaj Muhammede, jer zbog tebe ću stvoriti raj, svijet i veliko mnoštvo stvorenja od čega ti činim poklon. Tako da ko god te bude blagoslovio, bit će blagoslovljen, a ko te prokune, bit će proklet. Kad te pošaljem na svijet, poslaću te kao poslanika spasa, vidi kako govori fino Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Poslaću te kao poslanika spasa, a tvoja riječ će biti istinita, tako da će propasti nebesa i zemlja, ali tvoja vjera nikada neće. Muhammed je njegovo blagoslovljeno ime. Tad gomila podiže svoje glasove govoreći, o Bože, pošalji nam svog poslanika, o Muhammede, dođi brzo radi spasa svijeta. Draga braću, ovo evanđelje bilo je evanđelje do 325. godine službeno evanđelje kršćana. I nestalo ga je. Ali ne kao originala. Naime, u 320. godine održan je Nikejski koncil gdje je naređeno da se sva originalna evanđelja na hebrejskom pismu unište. Izdat je ukaz da će svako ko bude imao ovo evanđelje biti kažnjen smrću. U 383. godini papaz je obezbijedio jedan primjerak evanđelja po Barnabi i zadržao ga u svojoj privatnoj biblioteci. Dakle, kršćani su iskrivili svoju vjeru. Imamo dokaze iz njihovih izvora, draga braća, da su oni to vjerovanje iskrivili. I zato je užasno i pomisliti, dodvoravati se iskrivljenim ideologijama i vjerovanjima, iskrivljavajući komentare Kur'ana. I zato moramo to iznijeti, draga braća. I sad čujemo takve komentare na zadnjem seminaru i simpoziju u Zagrebu. Ima ovdje jedan koji slovi kao veliki učenjak, doktor nauka, orientalista, rijekom Bosanac, koji također zastupa to mišljenje. Također jedan koji je doktorirao u Beograd, bio je ministar, napisao tefsir Kur'ana, također zastupa to mišljenje, to je jadno, to je bijedno. Da imamo istinu i da iskrivljavamo nastojeći pronaći nekakvo mjesto pod kršćanskim nebom. Mi imamo istinu i mi treba da sadržimo te istine i trebamo nastojati prenijeti tu istinu. Jer Allah Želešanu će prenijeti bilo sa nama, bilo sa nekim drugim. Ako mi ne prenesemo, bit ćemo uništeni. Prije će neko ko bude volio Allahu Želešanu vjeru i bude volio Allaha Želešanu. Molim Allaha Želešanu da budemo mi ti koji prenose istinu. Amin.